sve mudrosti ili sve što ti je potrebno za tvoj hrišćanski život ili za tvoj lični život. Bog je to sve stavio u tebe, sve što ti je potrebno, On je već stavio u tvoj duh, zajedno sa Svetim Duhom. Jednostavno mi moramo ući i konektovati se sa Duhom Svetim, da bismo iscrpili ono što je potrebno. Bog želi da ima, da ima non stop zajedništvo sa tobom. Prošle nedelje u crkvi sam postao jedno zanimljivo pitanje. I sam im dao jedno pitanje, ko si ti? I mnogi su mi rekli, ja sam hrišćanin, ja sam vernik. Jedna osoba mi se rekla, ja sam Božje dete. Skoro se približio tom odgovoru koji sam cijelo da čujem. Znate šta, vrlo často mi se krijemo za reč hrišćanin. A znate šta, Biblija samo, ili Novi Zavet, ili celokupno Biblija samo na tri mjesta, ili tri puta, izvinjam se, spominje reč hrišćanin. Evanđelje po Mateju 28. glava, Isus je rekao, da nam je svaka vlast, svaka moć na nebu i na zemlji. Ja vam govorim da idete vani i da činite hrišćani svim nacije. Učenike. Šta je rekao? Učenike. Da činite učenike. Bog nas nije poslao da budemo hrišćani. Molim vas da me razumete. A On nas je poslao da budemo učenici. Zato što to je nešto dublje. I Bog želi da dođe u zajedništvo sa tobom. Bog čezne po tome da ima odnos. Ja sad ne govorim o tome, ako se ovdje nalaziš, nisi primio Hrista na kraju ovog bogosluženja, ili ovako gledaš i još nisi poznao Hrista, na kraju će biti prilika da jednostavno da ga pozoveš u svoj život, da ga pozoveš u svoje srce. Zato što čovečanstvo je izgubilo, čovečanstvo je palo u greh, jednostavno ono je izgubilo odnos sa Bogom. Svi smo grešni. Rimljanima govori, svi smo izgubili Božju slavu, ali Isus je došao da to vrati na mjesto. On je došao što prvi Adam je izgubio, da to vrati, da drugi, taj savršeni Adam, da plati cenu. I Bog hoće da ima sa tobom non stop zajedništvo, da to bude nešto intimno. To je odnos koji nema sa nikim drugim, ali On to hoće sa svakim jednim od tebe. I sa Bogom možeš imati taj odnos.